Realizacija komunalnog programa za ovu godinu, kada je reč o seoskim mesnim zajednicama, počela je u Dapčevcu. Gradonačelnik Slobodan Milenković sa saradnicima susreo se sa meštanima koji uređenje puta kroz ovo selo u neposrednoj blizini grada dugo čekaju. Ovo je put od 1200 metara, vrednost investicije je 1.122.000 dinara sa PDV-om. Nakon uređenja ovog puta idemo da uređujemo i dalje nekategorisane puteve u našim seoskim sredinama i to će biti te Buštrinje, Rusce, 3,4 km je čak ta trasa. Ali nastavljamo dalje, obzirom da ćemo uređivati nekategorisane puteve što se tiče asfaltiranja u seoskim sredinama. Žitelji Dapčevca tvrde da uređenje puta čekaju više decenija. Dugo čekamo, ali smo zahvalni gradonačelniku i gradu Vranju što su krenuli sa radovima. Pošlučavanje za sada, rekli su da će da bude i asfaltiranje u najkraćem roku. Obećao je pre 2 godine i sad ispunio, znači, tačno rekao kad budu sredstva, krećemo sa radom i to je to, krenulo. Naredne godine planirano je da ovaj put bude i asfaltiran. Planirani radovi na uređenju nekategorisanih puteva bit će realizovani u potpunosti. Vrednost cele te investicije je 32 miliona. To su nekategorisani put u mesnoj zajednici Vlase, Katun, Donji Vrtogoš, Zlatokop, Pavlovac, Ribince, Crni Lug, Donji Vrtogoš, Gornji Neradovac, Mečkovac, Bresnica, Golemo selo. I to mi krećemo već od ponedeljka jer su ekipe izvođača radova već obišle trase, vršili merenja i možemo već od ponedeljka da krenemo. Prva deonica će biti ka selu Mečkovac, sami znate da smo tamo uredili školu, pa zaslužuju i da od 1. septembra đaci prvaci imaju dobar put. Očekuje se da povodni vremenski uslovi omoguće da planirani radovi budu završeni u predviđenom roku.